A na osnovu čega vas je primio javni tužilac? Na osnovu toga što smo kao Fond za humanitarno pravo poslali jedan dopis u kojem smo rekli da raspolažemo podacima i da imamo mogućnosti, istraživači, kancelarije su na Kosovu, da dođemo do podataka o žrtvama. Zašto niste predali to policiji? Vi uopšte ne komuniciramo s policijom, sa sudskim organima. Tako je, znači vi direktno komunicirate sa sudskim organima, sudijom? Pa službeni po proceduri koja postoji. Znači, samo, nije... samo jedan primjer da tužilaštvo nije sudski organ. Pa dobro, dobro. Ovaj, vi tvrdite da je zamjenik javnog tužioca Nebojša Maraš bio sudski organ se, kome vi možete da date dokumenta i da razgovarate o slučaju ljudi koji se terete za najteža krivična dela za koju mogu da dobiju smrtnu kaznu. Nebojša Maraš je bio javni tužilac koji po svojoj funkciji on procesuira, podiže optužnicu na osnovu dokaza koje pribavi, dobije iz raznih izvora, ne znam, možda i od policije ili od drugih, iz drugih izvora i kad osvini da ima dovoljno dokaza, on je ta institucija, podiže optužnicu.